cijeni gledalci, pratite Federaciju danas. Prvog časa u srednjim školama Hercegovačko-neretvanskog kantona danas nije bilo. Na taj način su sindikati srednjih škola stupili u štrajk upozorenja i zatražili ispunjenje niza zahtjeva. Sindikati srednjih škola Hercegovačko-neretvanskog kantona jednoglasno su donijeli odluku o stupanju u štrajk upozorenja, a pored zahtjeva da im se do kraja maja isplate pravosnažne presude iz 2013. godine, traže i povećanje plata za 15%. Jedan od zahtjeva je i da se prekine s praksom primanja radnika do 15. jula, kao i da se isplata porodiljnog vrati na 100%. Mislimo da je minimalan zahtjev 15%, budući da već 10 godina naša plaća stoji na istom mjestu, znači ni da jednu marku se nije povećala, a troškovi života su i takako odmakli. Slušamo čitavu godinu kako mladi odlaze, međutim naša vlada donosi zakon o porodiljama gdje se umanjuje porodiljna naknada. To je besmisleno. Dok drugi kantoni povećavaju da bi zadržali mlade, ovdje se smanjuje. Ova pitanja nisu dio kolektivnog ugovora koji je potpisan prije 2 mjeseca kada je nastalo oduševljenje prosvjetnih radnika. Uprkos tome, kako je istaknuto, vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona spremna je za dijalog. Ona pitanja koja se, kad je u pitanju srednjoškolsko obrazovanje, nisu riješila i nisu sadržana u potpisanom kolektivnom ugovoru, da se ona mogu i trebaju i hoće isključivo riješiti kroz razgovor. U štrajk upozorenja stupit će i sindikat učitelja Hercegovačko-neretvanskog kantona sa svojim zahtjevima, pa tako prvi časovi u srijedu 9. maja neće biti održani u osnovnim školama koje nastavu izvode na hrvatskom jeziku. I sindikat prosvjetnih radnika kantona Sarajevo sutra organizuje dvosatnu obustavu nastave i protestnu šetnju koja će odrediti njihove dalje aktivnosti. Prije svega organizovanje masovnih protesta koji će se proširiti i na druge gradove Federacije Bosne i Hercegovine. Ovo nam je potvrdio predsjednik osnovnog obrazovanja kantona Sarajevo. Konačnu odluku su donijeli nakon što je vlada kantona donijela zaključke po kojima su, kako navode, čvrsto opredjeljeni za dosljednju provedbu važećih kolektivnih ugovora, te izražavaju punu spremnost za nastavak pregovora sa sindikatima. Također je naloženo Ministarstvu za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo da hitno odgovori na zahtjeve sindikata, te da pokrene hitnu proceduru donošenja pedagoških standarda. Ovakve zaključke sindikalisti smatraju sramotnim, ističući da nijedan njihov zahtjev nije ispoštovan. Podsjećamo, sindikalisti traže ukidanje viška administracije, obustavu mjera štednje, nove pedagoške norme, ukidanje novčanih kazni zbog sitnih birokratskih grešaka i poštivanje kolektivnog ugovora. Skupština Tuzlanskog kantona nije podržala izvještaj o radu kantonalne vlade u prošloj godini. Zanimljivo je da pozitivnu ocjenu nije dobila polovina aktuelne vlade, među kojima je i aktuelni premijer. Razlog je politički, a ne statistički. PDA nije željela podržati bivšu SDA-ovu vladu. Iako je kantonalna vlada u svom izvještaju jasno navela izuzetno dobre rezultate rada u prošloj godini, prolaznu ocjenu Skupštine ipak nije dobila. Među najznačajnijim rezultatima je smanjenje akumuliranog budžetskog deficita na 46 miliona maraka. Posmatrajući 2015. godinu, kad smo imali blizu 100 miliona akumuliranih deficita, ovo je raspolovljeno stanje za 3 godine i stanje je daleko bolje. Međutim, tako ne misli aktuelna skupštinska većina koju čine PDA i SBB. Nije podržala ni rad 6 ministara koji čine aktualni saziv vlade, među kojima je i premijer Suljkanović. Uskraćivanjem podrške vladinom izvještaju želi se opravdati smjena bivšeg premijera Bege Gutića i 4 SDA-ova ministra. Klub poslanika, dakle Pokreta demokratske akcije, dakle ovih 12-13 znači poslanika je imao određene zamjerke za rad znači premijera i vlade po pitanju dakle poljoprivrede i visokog obrazovanja i evo znači naše glasanje je bilo takvo s obzirom da smo mi bili dio te znači ovaj vlasti. Nepodržavanje je izraz jednog nezadovoljstva prije svega i odnosa između prvog čovjeka vlade u 2017. godini i da kažem, skupštinske većine. Opozicija je bila podijeljena. SDA je podržala vladin izvještaj, a SDP je bio suzdržan. Paradoks je, raspravljamo o izvještaju,
njihovih ministara, njihovi ministri podrže taj izvještaj jednoglasno i onda dođemo u skupštinu da poslanici ne podrže izvještaj upravo onih ljudi koji su oni birali. U toj godini godina bila obilježena raznoraznim aferama. Jedna od tih afera je afera u kojoj su premijer vlade Tuzlanskog kantona i jedan broj ministara se međusobno prozivali za korupciju, nepotizam, odnosno za nezakonit rad u službi. A optužbe za korupciju, nepotizam i zloupotrebu položaja pod lupom su tužilaštva Tuzlanskog kantona, koje je započelo predistražne radnje i saslušavanje ključnih svjedoka. O naučnoj konferenciji koja će biti održana u Zenici u nastavku govore kolege iz ovog grada. Mujesira, dobar ti dan. Dobar dan, želimo iz Zenice. Na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Zenici od 10. do 12. maja održat će se peta naučna konferencija pod nazivom Održavanje 2018. Riječ je o skupu profesora mašinske struke kao i stručnih lica iz pojedinih vodećih kompanija gdje će kroz 20 tematskih oblasti biti razmijenjena izuzetno vrijedna znanja. Približiti iskustva vodećih firmi kada je riječ o održavanju kao dijelu mašinske struke, kako bi naše kompanije pojednostavile procese proizvodnje, motiv je za održavanje još jedne naučne konferencije u organizaciji Mašinskog fakulteta u Zenici. Ne možemo reći da smo niti baš u vrhu, niti na samom dnu, dakle pokušavamo pratiti trendove u razvoj pojedinih aspekata održavanja, kao što je tehnička dijagnostika i pojedini aspekti koji zahtijevaju puno novca, mogu pratiti samo velike firme i veliki fakulteti i univerziteti. Mi nastojimo biti na tom fonu. Vrijednost održavanja proizvodnih pogona je velika. Uzme li se u obzir isplativost investicija i ulaganja kada je riječ o kupovini nove opreme, pa se tako i jednostavnim procesima može pojednostaviti cjelokupan sistem proizvodnje, naročito u teškoj industriji. Mi posjedujemo u Bosni i Hercegovini pamet koja je sposobna da upravlja, održava procesima i između ostalog. Zenica je bila centar znanja za održavanje. Eto. I mi i sad raspolažemo, iako je i tu tendencija opadanja. Bosna i Hercegovina još uvijek nije postala članica Evropskog društva održavalaca jer je stručnim licima teško pratiti evropske trendove, a najveći razlog je financijske prirode. Toliko u prvom dijelu javljanja. Vidimo se ponovo pred kraj emisije. Mujesira, hvala za sada. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i Fond za zaštitu okoliša Bosne i Hercegovine potpisali su sporazum o izradi idejnog projekta za toplovod Kakanj-Sarajevo. Vrijednost projekta je oko 230 miliona maraka. Projekat snabdijevanja Sarajeva i okoline toplinskom energijom trebalo bi da omogući pouzdano, sigurno i stabilno snabdijevanje na bazi domaćih energetskih resursa. Na taj način uštedit će se korištenje uglja, mazuta, drveta, a prestali bismo biti ovisni o samo jednom energentu, uvoznom gasu. Dobra vijest je da je projekat moguće realizovati i prije izgradnje zamjenskog bloka u termoelektrani Kakanj. Postojeći blokovi u termoelektrani Kakanj mogu proizvoditi dovoljno topline za potrebe Kaknja svih gradova do Sarajeva i grada Sarajeva. Ipak cilj je izgradnja novog toplinskog bloka, čime bi se obezbijedilo snabdijevanje za narednih 50 do 60 godina. Saglasnost za ovakav projekat potpisali su svi relevantni faktori na koje se on odnosi, osim kantona Sarajevo, te su nadležni u kantonu danas pozvani da to učine zbog velikih benefita koje ovaj projekat osigurava. Što se tiče energetske strategije i podrške resornog ministarstva, ono nije nikad bilo upitno, a pogotovo u ovakvim slučajima i u slučaju još jednog projekta koji ćemo mi vrlo brzo plasirati, a to je gradnja termovalorizatora, to je postrojenje za spaljivanje otpada i proizvodnju toplotne električne energije. Ekološke koristi kao što su smanjenje emisije ugljen dioksida i na taj način poboljšanje kvaliteta vazduha koji je u Sarajevu narušen posebno u zimskim danima su neprocjenjive. Predviđene su i niže cijene toplinske energije, ali i otvaranje novih radnih mjesta. Davanje zelenog svjetla za pokretanje postupka za kreditno zaduženje kod komercijalnih banaka za finansiranje kapitalnih investicija u oblasti cesta na zadnjoj sjednici Skupštine kantona 10 u Tomislavgradu otvorilo je cijeli niz pitanja. Među ostalim i gdje je kanton 10 u strategiji izgradnje cesta na federalnoj i državnoj razini. Po mišljenju zastupnika, nigdje.
Skupština je dala suglasnost vladi Županije 10 za kreditno zaduženje od 1,5 milijuna maraka za dovršetak rekonstrukcije županijske ceste Tomislav-Grad-Blidinje. Ceste su žila kucavica svakoga kraja i uvjet njegovog razvoja. Znaju to zastupnici i nisu protiv gradnje bilo koje prometnice, ali ogorčeni su što više strukture zaobilaze ovaj prostor. 100 milijuna maraka, očitavamo prije par dana, ide u Hercegovinu, Mostar, Imotski, Republika Hrvatska, Alašva i diljem Bosne, a do 2028. nas apsolutno nema nigdje. Još sam spomenuo još da je sramotno, smo okali da više zarade naši delegati, poslanici, zaslanici na višim razinama nego što dođe sredstava Hercegovinskog županije. Cestovnom povezanošću Županije 10 sa ostatkom federacije nezadovoljni su i pojedini zastupnici u Domu naroda federalnog parlamenta. U više navrata su tražili da se stvari poprave, no priznaju ima krivnje i na domaćem terenu. Trebali bi usvojiti prostorni plan, trebali bi ipak znati šta želimo i šta trebamo raditi kako bismo lakše i mi kao, koji dolazimo kao zastupnici u Sarajevo mogli lakše prezentirati, tražiti. Prostorni plan je u formi nacrta usvojen prije više od godinu dana, prošao javnu raspravu, dobio stručna mišljenja s državne i federalne razine. Gdje je zapelo? Napravljene su korekcije i ministarstvo je uz pripremljenu odluku o usvajanju prostornog plana negdje u 11. mjesecu kompletan materijal uputilo vladi na raspravu. Mi očekujemo narednih dana, možda za 10 dana, da ljudi koji su radili na prostornom planu da dođu prezentiraju isti prostorni plan na vladi Hercegovačke županije koji će biti proslijeđen u skupštinu daljnju proceduru. A do tada će ova županija i dalje biti u zapečku jer bez prostornog plana ne mogu se tražiti sredstva za realizaciju njime predviđenih projekata, pa ni onih iz oblasti cestovne infrastrukture. Uoči Svjetskog dana Crvenog krsta i Crvenog polumjeseca koji se obilježava 8. maja počela je raspodjela najveće donacije u historiji Bosne i Hercegovine. Crveni krst Federacije BiH je jedna od tri humanitarne organizacije koje su testamentom dobile 1 milion maraka od Bosanca Agana Hodžića koji je živio i radio u Kanadi. Također bit će organizovano i niz humanitarnih aktivnosti u nedjelji Crvenog krsta koja traje od 8. do 15. maja. Novac koji je Crveni krst Federacije dobio od Agana Hodžića bit će utrošen za nabavku humanitarne robe za socijalno ugroženu populaciju, korisnike kuhinja Crvenog krsta i drugih javnih kuhinja u Federaciji. Radi se o iznosu od 385.000 maraka. Mi smo rahmetli Aganu Hodžiću dali najviše priznanje Crvenog križa i želimo da ovaj primjer ove veličine ne bude usamljen. I mi očekujemo da će upravo ovaj povod i ova donacija biti motiv za neke druge. Sedmica Crvenog krsta će početi raspodjelom humanitarne robe i paketa, a bit će završena 15. maja. Planirali smo akciju roditelja krvi u roditeljskoj kući zajedno sa udruženjem roditelja djece oboljele od raka i sa transfuzijom. Na taj način želimo skrenuti pozornost upravo o potrebi liječenja teško oboljele djece u obezbeđenju krvi za te bolesnike. Priliv migranata u BiH je sve veći. Crveni krst ima značajnu ulogu u pružanju pomoći migrantima, naročito u Velikoj Kladuši i Bihaću. Ono gdje je najviše za sad uključen Crveni križ, to je u gradu Bihaću. I on je taj koji ima primat u podjeli, znači, hrane i u dijelu zdravstvenih usluga migrantima. Tu je i aktivirana, da kažem, i služba traženja. Jedan od glavnih ciljeva obilježavanja sedmice Crvenog krsta je angažovanje omladine kao potencijalnih volontera kroz jednostavan poziv da se podijeli jedan od najuniverzalnijih simbola – osmijeh. Na zasjedanju Skupštine kantona Sarajevo zastupnici su pokrenuli raspravu o migrantima u ovom kantonu čiji broj svakodnevno raste, a još ništa nije poduzeto da se oni adekvatno zbrinu. U MUP-u kantona Sarajevo su naveli kako njihovo prisustvo ne ugrožava građane Sarajeva te da nisu zabilježeni veći incidenti. S druge strane, u Unsko-sanskom kantonu su uslijed većeg priliva migranata zabilježeni veći incidenti. O tome će više kolegica Aleksandra Vinčar kojoj želim dobar dan. Dobar dan, Adnana. U Velikoj Kladuši policijski očevid jest završen, ali istraga je i dalje u tijeku, tako da do ovog trenutka nemamo službenog policijskog izvješća o uzrocima požara na kući u Velikokladuškom naselju Stari Grad. Na terenu osim policijskih bila i naša ekipa neslužbeno doznaju kako je ta kuća posljednjih 20 dana služila kao prenoćište migrantima.
To nije prvi izgred na području Unsko-sanskog kantona vezan uz migrantsku krizu u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Naime, u nemogućnosti smještaja u odgovarajući prostor neki provaljuju prazne i napuštene kuće, a bilo je i slučajeva tučnjave među migrantima, što policija u okviru svojih ovlasti može samo evidentirati i predati dalje drugim institucijama na postupanje. U zadnjih mjesec i po dana na području Unsko-sanskog kantona, odnosno područje koje pokriva uprava policije, evidentirano je 9 krivičnih djela koje su počinili upravo strani državljani migranti. 5 ih je evidentirano na području Velike Kladuše, a 4 na području grada Bihaća. Protiv svih izvršilaca ovih krivičnih djela podnijet je izvještaj o počinjenom krivičnom djelu nadležnom kantonalnom tužilaštvu. A naziv konferencije koja će se koncem sljedećeg mjeseca održati u Bihaću glasi Bosansko-hercegovačka izvrsnost, uloga dijaspore u jačanju ekonomskih kapaciteta BiH. Organizirat će Ekonomski fakultet sveučilišta u Bihaću i Razvojna agencija Unsko-sanskog kantona uz potporu međunarodnih organizacija predvođenih USAID-om. 7 milijardi godišnje uplate dijaspora u Bosnu i Hercegovinu na razne načine. Uglavnom su to transferi rodbini, tek manjim dijelom ulaganja u gospodarstvo. A jedino su ulaganja ono što može dugoročno pomoći ovoj zemlji. Fraza je koja se često čuje, no izostaju konkretne smjernice. Stoga upravo ova konferencija ima za cilj povezivanja BiH dijasporaca sa našim domaćim investitorima. Isto tako kroz samu konferenciju ponudit ćemo im neke od tehničke podrške kako je moguće doći do što lakše investicije ovdje u Bosni i Hercegovini. Brojke onih koji su unatrag nekoliko desetljeća napustili BiH procjenjuje se na oko 2 milijuna i raste, osobito posljednjih godina. Pomalo djeluje utopistički trenutno kada toliki broj ljudi odlazi odavde, da mi pravimo konferenciju gdje zovemo investitora da dođu ovdje. Međutim, vjerujemo, a i međunarodne organizacije, u USAID, UNDP, švicarski SDC su prepoznali taj potencijal ljudi iz BiH. Veličina u stvari BiH dijaspore iznosi preko 50% ukupnog bosansko-hercegovačkog stanovništva, a to danas prvenstveno čini stanovništvo koje je visoko obrazovano, koje je jako dobro integrirano u zemlju u kojima živi i koje je ekonomski aktivno. Stoga organizatori od same konferencije u doglednoj budućnosti ne očekuju tek puki rast ekonomskih pokazatelja, već i povezivanje vodećih poslovnih te ljudi iz obrazovanja i javnog života, kao i poboljšanje ukupnog imidža BiH. Dana, toliko u Federaciji danas iz Bihaća. Doviđenja. Aleksandra, hvala tebi i ostalim kolegicama iz Bihaća. Doviđenja. Povodom Dana pobjede nad fašizmom i Dana Evrope, Međunarodni centar za mir pripremio je za 8. i 9. maj u Sarajevu manifestaciju Bosna i Hercegovina Kuća Evrope. Radi se o manifestaciji gdje će simbolički hranom za život i bacanjem ruža u Miljacku započeti manifestacija sa više od 1000 učesnika. Škole su pripremile interaktivni muzičko-scenski i plesni performans, a bit će odigran i nogometni meč Bosna i Hercegovina Evropa. Ovo nije igra protiv nekog ni za nekoga. Ovo je potpuno različito od onoga kako se vodi kod nas javna politika. Ovo je zagovaranje onoga stvarnoga stanja stvari iz prošlosti, sadašnjosti i budućnosti BiH. Dakle, da promijenjena optika sa generacijom koja je mnogo inteligentnija od svih ovih koji danas pokušavaju da sami sebi objasni otkud oni tu. U Banja Luci se i ove godine obilježava 7. maj, Dan džemata i džamija. Na današnji dan prije 25 godina srušena je Ferhat Pašina džamija koja je prije 2 godine svečano otvorena. 7. maj je dan kada se pozivamo na zajedništvo i podsjećamo na važnost vjerskih objekata, poručio je muftija banjalučki Osman Efendija Kozlić. 7. maj, jutro 1993. godine, srušena je Ferhat Pašina džamija, poznatija kao Banjalučka Ferhadija. Banjalučanin Kasim Berberović prisjeća se toga dana. Ja sam bio cijelo vrijeme ovdje i bio sam i ostao sam i tako dalje. Bio sam, sve sam to vidio, gledao i tako to. To iskreno da vam kažem, to se ne mri ispričati. To je za mislim, da to može uraditi ljudski um, ljudski mozak, to je suvišna svaka priča.
2001. godine, prilikom polaganja kamena temeljca za obnovu džamije, oko 4000 prosvjednika kamenovanjem je spriječilo ceremoniju. Teško povrijeđen Murat Badić preminuo je 26. maja. Mnogi Bošnjaci su tada povrijeđeni. 15 godina kasnije svečano je otvorena i opet je postala simbol Banja Luke. Toga dana, ali kao svakog 7. maja, Islamska zajednica u BiH šalje poruku zajedništva i važnosti dijaloga i tolerancije među narodima. Ako se nakon ovoga ne okrenemo u izgradnji društva, pravedne zajednice, onda bojim se da za našu djecu nema budućnosti, tako da ćemo se morati okrenuti, ako Bog da, poslije svega ovoga sami sebi i graditi bolje odnose, među religijskim zajednicama. Dan džemata i džamija je za nas jedan projekat koji će napraviti jedan iskorak, koji će pokazati našu brigu naspram džemata i ljudi koji ulaze i koji se aktivno bave vjerskim životom unutar svog prostora. Ferhadija je bila jedna od 16 srušenih džamija u Banja Luci. Uvrštena je u kulturnu baštinu Bosne i Hercegovine 1950. godine, a kasnije i na listu spomenika svjetske baštine pri UNESCO-u. U Banja Luci se još čeka obnova džamije Arnaudije. Koordinacijski odbor Udruženja porodica nestalih, nasilno odvedenih i ubijenih Bošnjaka i Hrvata te logoraša upriličili su komemoraciju u nekadašnjem logoru Luka. Kroz ovaj logor je prema procjenama prošlo oko 3000 nesrpskih civila, od kojih znatan broj nije preživio torture. 83-godišnji Jusuf Hodžić samo je jedan od oko 3000 civila koji je u logoru Luka proveo tačno 100 dana. Ni danas, nakon 26 godina poslije, nije mu jednostavno doći na ovo mjesto. Loš, teško mi, jako teško. Sjetim se ti dana, recimo, sjetim se ovdje u logoru, ovaj naš sad predsjednik Džafer s tebi. Kad su ga doveli, tukli, gledao sam svojim očima, ali samo nisam ga poznao. I onda smo otišli autobusima za Batkoviće i tamo sam bio preko dva mjeseca. Prema evidenciji Saveza logoraša BiH procjenjuje se da je kroz logore prošlo oko 200.000 ljudi u 657 logora u kojima su vršene torture, mučenja i u kojima je prema procjeni oko 30.000 ljudi ubijeno, dok je oko 25.000 djevojčica, dječaka, žena i muškaraca silovano. Cilj je da ipak se ovaj datum ne zaboravi, jer znamo koliko je ovdje ljudi ubijeno, nažalost, koliko je osahaćeno, i mi ćemo svake godine, bar dok sam ja živ, doći na obilježavanje ovakvih datuma. Odavanje počasti sjećanja na sve žrtve u Bosni i Hercegovini, znači bez obzira u kojem logoru su bili i koje te logore formirao. Mešković je dodao da i djeca moraju izvući pouku iz toga šta se dešavalo u BiH u periodu od 92. do 95. godine, kako se tako nešto više ne bi ponovilo. U Zenici večeras počinje 17. festival BiH drame i autorskog teatra. Mujesira, koja predstava otvara ovogodišnji festival? Festivalskom premijerom predstave Ravna ploča autora Dragana Komadine u režiji Lajle Kaikčije i izvođenju ansambla Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, večeras počinje 17. festival Bosansko-Hercegovačke drame i autorskog teatra. Do 15. maja u 7 predstava u takmičarskom programu publici će biti ponuđeno i 15 izuzetno zanimljivih pratećih sadržaja. Novina ovogodišnjeg festivala, čiji je suorganizator Ministarstvo kulture Republike Makedonije, je konkurs za izbor najboljeg dramskog teksta. 7 odabranih predstava za takmičarski program 17. festivala BiH drame i autorskog teatra tematikom, dramskim i teatarskim izrazom pokušavaju odgovoriti na pitanje festivalskog mota Ex Ponto, gdje je moje mjesto? Na jedan način otvaraju pitanje apatridstva, egzila, azila, pitanje onog što zovemo identitet. Organizatori ove godine njeguju institut festivalske premijere, a takmičarski program u znaku je praizvođenja dramskih tekstova.
Mi želimo vjerovati da djelimično i radi festivala Bosansko-Hercegovačke drame proteklih nekoliko sezona zaista produkcija BH teatara prvenstvena, onda i teatara u regionu i njihova zainteresiranost za domaći dramski tekst, za djela bosansko-hercegovačkih autora je znatno ozbiljnija nego što je to bila svojevremeno. Međunarodnu komponentu festivala uz učešće teatra iz Srbije ove godine daje i partnerstvo sa Ministarstvom kulture Republike Makedonije. Na kraju se ispostavlja da ipak ta literatura i umjetnost sama po sebi može da sruši sve barijere i da zaboravimo na sve. Novina ovogodišnjeg festivala je konkurs za najbolji dramski tekst koji će ovih dana biti objavljen. Riječ je dakle o konkursu sa glavnom intencijom da se prvonagrađeni dramski tekst, najbolji dramski tekst, i inscenira u okviru festivalske premijere. U pratećem programu festivala je 15 sadržaja koji se tematski uklapaju u koncept takmičarskog dijela, a uključuju pozorišne predstave, radionice za djecu i mlade, promocije knjiga i časopisa kao i muzejske izložbe. I to bi bilo sve iz Zenice. Doviđenja. Mujesira, hvala i doviđenja. Obilne padavine tokom vikenda uzrokovale su veliku štetu na području općine Usora. Poplavljeno je 30 stambenih i poslovnih objekata, a gotovo svi lokalni makadamski putevi su uništeni ili teško prohodni. Uništeno je i nekoliko mostova, zbog čega je u ovoj općini proglašeno stanje prirodne nesreće. Dok se štete procjenjuju, ekipe civilne zaštite rade na raščišćavanju putnih komunikacija. U Usori je najteže pogođeno naselje Ularice i zaselak Tokići, gdje je voda poplavila kuće, pomoćne objekte i uništila usjeve. Preplavila je sve do ovdje, do tu. Pilići otišli, svinje u pitanju, hrana mi je sva, znači, otišla. Evo, 71. sam uselio, pravio ovu i sada je od 71. nikad nije bilo poplava, a nije bilo ovakvih uopće. To nije moguće. Dok se štete procjenjuju, u Usori pokušavaju raščistiti nanose zemlje i mulja i osposobiti lokalne makadamske puteve koji su gotovo potpuno uništeni. Većinu, znači, tih puteva u ovi još 2-3 dana dovesteno u nekakvo prohodno stanje. Onda ćemo dalje se baviti detaljnije i dok dobijemo prva ova preliminarna izvješća šteta i načine kako to sankcionirati. Kako bi se uvjerili u razmjere štete, danas su Usoru posjetili predstavnici Zeničko-Dobojskog kantona. Iz ovoga treba nešto naučiti. Vidjeli smo, u Maglaju imamo jednu pojavu, ovdje imamo drugu, znači potrebno je sistemski pristupiti rješavanju ovog problema. Podsjetimo, zbog velike štete nastale uslijed obilnih padavina u Usori je na snazi stanje prirodne nesreće. Za kraj pogledajte i vremensku prognozu. Sutra se u jutarnjim satima očekuje nešto više oblaka u centralnim istočnim područjima, a u ostalim dijelovima malo umjereno oblačno i sunčano. Tokom dana postupno povećanje oblačnosti. U Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Posle podne u Hercegovini i na jugozapadu može pasti malo kiše ili kratkotrajni pljusak. Jutarnja temperatura od 6 do 12, na jugu od 13 do 16, a dnevna od 17 do 23, na jugu od 23 do 27 stepeni. U srijedu i četvrtak umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom drugog dijela dana i sa kišom. Toliko na početku nove radne sedmice. Doviđenja.